U Gadžinom Hanu održana je svečana sednica povodom dana ove opštine. Predsjednik opštine Gadžin Han, Saša Đorđević, izjavio je da je između dve svečanosti urađeno mnogo za razvoj ove lokalne samouprave. Konačno smo završili i put na Suvoj planini. Naime, radi se o tome da Suva planina kao budući park prirode najvećim svojim delom pripada opštini Gadžin Han, a imali smo takvu situaciju da u opštini spravca opštine Gadžin Han nije moglo da se izađe na Suvu planinu. Započeli smo radove na rekonstrukciji puta u Dukatu, zatim uradili smo planinske puteve u Vilandrici, Gornjem Barbešu, Dukatu, Grkinji. Počeli smo i da radimo put prema Miljkovcu i ono po vrednosti značajno jeste i regulacija Kutinske reke. Đorđević je dodao da će se i u narednom periodu raditi na izgradnji infrastrukture. Nastavljamo sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, rekonstrukciju puta u Dukatu. Na svečanoj sednici opštine Gadžin Han, na kojoj su predstavnici te opštine uručivali oktobarske nagrade, premijeru Srbije dodeljena je povelja za razvoj te opštine i na angažovanju u otklanjanju posledica poplava koje su je zadesile. Povelje su dobili i predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji, javno vodoprivredno preduzeće Srbije vode, a zahvalnice su dodeljene UNHCR-u, USAID-u i autoru knjiga o zaplanju Vladimiru Vučkoviću.